Iz Evanđelja po Marku. U gradu Kafarnaumu Isus u subotu uđe u sinagogu i poče naučavati. Bijahu zaneseni njegovim naukom, ta učio ih je kao onaj koji ima vlast, a ne kao pismoznanci. A u njihovoj se sinagogi upravo zatekao čovjek opsjednut nečistim duhom. On povika: "Što ti imaš s nama, Isuse Nazarečanine? Došao si da nas uništiš? Znam tko si, svetac Božji." Isus mu zaprijeti: "Umukni i izađi iz njega." Na to nečisti duh potrese njime, pa povika iz svega glasa i izađe iz njega. Svi se zaprepastiše, te se zapitkivahu: "Što li je ovo? Nova li i snažna nauka?" Pa i samim nečistim dusima zapovjeda i pokoravaju mu se. I pročulo se odmah o njemu posvuda, po svoj okolici Galilejskoj.